إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله. وقال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. أما بعد، neka neizmjena hvala Allahu Jalla wa Ala, gospodaru svih svjetova. Neka mu neizmjena hvala na svim blagodatima s kojim nas je počastio. Neka mu neizmjena hvala na blagodati Kur'ana Kerima, koji je uputa bogobojaznim i onima koji razuma imaju. Neka je potpuni Allahov Jalla šanuhu mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njegovu porodicu, drugove ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braćo, cijenjeni vjernici, u današnjoj hudbi kroz nekoliko životnih primjera Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam vidjet ćemo kako je najbolje stvorenje koje je ikada bilo i koje će ikada biti na zemlji se ophodilo prema onima koji su mrzeli Allaha, oni koji su mrzeli poslanika sallallahu alaihi wasallam i Allahu tebareke ve taala vjeru. U prošloj hudbi smo govorili Rasulullah sallallahu alaihi wasallam odnos prema djeci nevjernika. I vidjeli smo kolika je pažnja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam prema toj djeci. I naveli nekoliko predaja koje nam ukazuju na milost Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i ukazuju na ono što potvrđuje i Kur'an, da gospodar svih svjetova kaže: وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. I nismo te nikako drugačije, o Muhammede, poslali na zemlju nego kao milost svim svjetovima. Parola poslanika sallallahu alejhi ve sellem u njegovom plemenitom govoru, bilo prema vjernicima ili nevjernicima, u jednom hadisu nam govori da je potpuno ista. Gdje Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže: uspostavljaj veze sa onima koji ih kidaju sa tobom. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije rekao: oni koji pokidaju veze sa tobom, prekini i ti vezu sa njima. Ne, nego poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori: onaj koji pokida veze sa tobom, budi ti onaj koji će ih uvijek uspostavljati. I ovo se odnosi kako na vjernike, kako na mu'mine muslimane, tako i na nevjernike. Dalje u tom istom predanju poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: i udijeli, daj onom ko ti uskraćuje. Znači, onaj koji je tebi uskratio, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ti njemu dadni u onom momentu kada je njemu potrebno. Nemoj mu uskratiti ako je on tebi uskratio. Nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: taman, zainjati se, on tebi nije učinio dobročinstvo, nemoj ni ti njemu uzvratiti. Dobro. Ne. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori: onaj koji ti je uskratio, ako je čovjek u potrebi da mu se pomogne, ti mu izađe u susret i udijeli. I u završnici predanja poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: i oprosti onome ko ti nepravdu učini. I oprosti onome ko ti nepravdu učini. Hadis bilježi Imam Ahmed u svom musnedu. Vidimo i ovdje
A vidjet ćemo iz primjera da oni koji nose i iznose laž na Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, da je bio ubica, da je ubijao, da nije imao milosti i tako dalje prema nevjernicima, vidjet ćemo da nije baš tako. Vidjet ćemo da ono što oni iznose je laž i potvora na našeg poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme je imao poštovanja i tolerancije kako prema pojedincu, bilo da je kršćanin ili jevrej, ili da se radi o muslimanu, mu'minu, ili kada je u pitanju kolektivno, da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem prema njima ophodi. Bilo da ih pomogne, ili da im određenim momentima oprosti. Mi znamo koliko je teško među samim nama, kada prekinemo veze, bilo porodične, prijateljske, bratske, koliko je teško ih uspostaviti. I uvijek nekako guramo, ma nekad mi on prvi pruži ruku. A vidimo da ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem suprotno govori o tome. I poslanik govori da je bolji onaj koji prvi nazove selam. Kada nam ljudi učine nešto, nažao, ili kada nam uskrate, pa dođu nekad pokusaju na naša vrata, mi kaže, davno je ovo trebalo da mu se desi. Pa još se naslađujemo na njegovim mukama. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije bio takav. I ovdje vidimo u završnici hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem da budemo milostivi prema onima koji su nam učinili nepravdu. Prema onima koji su nam učinili nepravdu. Da ne govorimo našoj braći koja su nam u safu. Nekada učinimo nepravdu jedni prema drugima. Ali mora biti međusobne tolerancije. Mora biti međusobnog poštivanja i mora biti međusobnog opraštanja. Onako kako je bilo između poslanika sallallahu alaihi ve sellem i njegovi ashaba ridvanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Primjer koji nam dolazi iz vremena Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, kada je bio u jednom pohodu, a Abdullah ibn Jabir nam ga lijepo opisuje, gdje Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem u tom pohodu našao je lijep hlad da se malo odmori, pa je svoju sablju okačio na drvo ispod kojeg se nalazio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a jedan od nevjernika, neprijatelja Allahovi i neprijatelja poslanika sallallahu alejhi ve selleme, je prišao poslaniku, isukao sablju i kako stoji u predanju da je stavio na grlo Rasulullaha sallallahu alejhi ve selleme. I onda je upitao poslanika: "Plašiš li me se sada?" Poslanik sallallahu alejhi ve sellemu je odgovorio: "Ne." A nakon toga je upitao poslanika sallallahu alejhi ve selleme: "A ko će te sada spasiti?" A Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem hladno krvno, s punim jekinom, ubjeđenjem kaže: "Allah." Kako stoji u predanju, od ovog nevjernika ispade sablja. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustade, uze je i, što bi se ono reklo, stavi je na njegov vrat. I tada poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onaj koji je došao da ga ubije, mogao je uzvratiti i ubiti ga, jer je udario na najbolje stvorenje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga upita: "A kako ću ja sada postupiti prema tebi?" Vidite njegov odgovor. Odgovor ovog nevjernika do tada. Kaže: "Onako kako postupljaju oni najbolji koji prilikom zarobljavanja se ophode prema svojim zarobljenicima." Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon toga ga upita. Vidite kako mu ovaj nevjernik odgovara. Znači, postupit ćeš. Znao je kakav je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znao je njegovu čut, njegovu dobrinu. I kaže: "Postupit ćeš na najbolji mogući način." Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Svjedočiš li da nema drugog božanstva osim Allaha?" Kaže: "Ne." "Ne." Poslanik je držao u svojoj ruci sablju. Nije svojom sabljom pritegao tog nevjernika da kaže: "Moraš priznati Allaha za tvoga gospodara." Ne. I ovo je dokaz svima nama i onima koji pričaju protiv nas da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem širio svoju vjeru sabljom i da je zorom, pod prisilom, priseljavao ljude da prihvataju vjeru. Ovo je dokaz da im svi ti njihovi govori
padaju u vodu. Poslanik ga nije primorao, poštedio mu je život. A ovaj nevjernik mu kaže, ali ti dajem ti zavjet, da se neću boriti protiv tebe i da neću biti sa narodom koji se bori protiv tebe. I vidite poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem mu kaže, idi. Uzima njegov zavjet. Uzima njegovu riječ koju mu je dao. Pusta ga na slobodu. Oprašta mu što je došao da ga ubije. I otpratio ga je na najbolji mogući način. Kada se ovaj čovjek vratio svom narodu, znate šta je odgovorio? Dolazim vam od najboljeg čovjeka na zemlji. Najplemenitijeg insana na zemlji. Od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A nakon toga Allah tebareke ve taala dade da taj insan prihvati islam. Da prihvati islam. I zbog tog čovjeka mnogi u njegovom mjestu i iz njegovog plemena i oni koji su bili u njegovom okruženju prihvatiše Allahovu tebareke ve taala vjeru. Neko će reći, ovo je pojedinac kojeg je poslanik sallallahu alejhi ve sellem oslobodio. Pa ste se dohvatili vi muslimani za taj jedan jedini primjer. Ne. Ovakvih primjera pojedinačni u vrijeme Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je puno. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem je opraštao plemenima, selima, gradovima. Oni koji su mrzili Allaha, oni koji su mrzili njega poslanika alejhi salatu ve selam, poslanik kada je bio u prilici da ih kazni, da se osveti za sve ono što su oni činili prema njemu, poslanik je opraštao. Čak na neki način, oni koji su u momentu remetili bontom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, poslanik je to znao kazniti na adekvatan način. Prisjetimo se Uhuda. Na Uhudu je preselilo Allahu tebareke ve taala i svoje živote braneći Allahovu vjeru i poslanika sallallahu alejhi ve sellem, palo je 70 šehida. Kurejšije su tog dana masakrirali tijela ashaba Ridvanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Oni su ih masakrirali. Kako dolazi u predanjima da su odsjecali uha ashaba Ridvanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Da su sjekli trbuhe njihove, kao što je slučaj sa Hamzom radijallahu ta'ala an. Amiž je poslanika alaihi salatu wasalam. I na posljedku čak neki od ashaba su bili toliko zlostavljani da su im kurejšije odsjecali njihove polne organe kako stoji u predanjima. Poslanikovo sallallahu alejhi ve selleme tijelo je bilo ranjeno, povrijeđeno. I tog dana kako stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedeći predvodio podne namaz na Uhudu i ostali ashabi su sjedeći obavili namaz za njim. I poslanikova dova nakon svega onoga što je vidio sa ostalim ashabima, kako su izmasakrirana tijela Allahovih boraca i one koje je poslanik sallallahu alejhi ve selleme puno volio, posebno Hamzu. A znamo odnos poslanika prema Hamzi, ali opet poslanik sallallahu alejhi ve sellem upućuje dovu. Gospodaru moj, oprosti ovom narodu jer on ne zna. Ovo je bila dova poslanika. Ovo je bila dova poslanika da im Allah oprosti ono što su učinili, ne njihovo nevjerstvo. Ne, već ono što su počinili, onaj masakr, ono što su počinili prema poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i ranili njegovom mubarek tijelu. I poslanik prema istim tim Kurejšijama koji su bili borci na Uhudu, koji su ga zlostavljali i nakon Uhuda i nisu prestajali sa tim. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme kada je otišao u Meku, kada je ušao sa ashabima u Meku i kada je postala Meka oslobođena i kada je bila obradovana prisustvom Rasula sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashaba ridvanullahi ta'ala alejhim ecmaîn, Kurejšije, nevjernici, bili su okupljeni oko Kabe. Oni su bili okupljeni oko Kabe, čekajući šta će poslanik sallallahu alejhi ve selleme učiniti sa njima.
jer znaju šta su radili Rasulu sallallahu alejhi ve sellem dugi niz godina, koliko su ga zlostavljali. A poslanik je upita: šta mislite kako ću postupiti prema vama? Vidite njihovog odgovora. I tako mi Allaha, ovo mi je drago. Drago mi je zbog nevjernika tadašnji i nevjernika koji danas žive i to svjedoče. I taj govor će biti do dana sudnjega, gdje oni kažu: ti si plemeniti brat. Ti si plemeniti brat. A on je uistinu bio takav. Oni nisu iznijeli laž, niti kakvu bilo vrstu umiljavanja poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ne. I ti si sin brata plemenitog. I tvoj otac je bio plemenit. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon tih riječi sve one koji su ga zlostavljali, poslanik im se obraća: ja vas danas neću koriti. Ja vam se neću osvetiti. Kako to dolazi onaj koji je jak, sa jakom vojskom, koji osvaja mjesta, on ostavlja pustoš. A onoga koji živi u tim mjestima, to su bontoni ratova današnji. Ali bonton poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije bio takav, nego svakog pomilovao. Najveća amnestija koja se mogla dogoditi. A to nije značilo samo da im neće poslanik sallallahu alejhi ve sellem pobiti, već je to značilo da mogu uživati sva prava u Mekki. Da njihova porodica, njihove žene, njihova djeca, njihovi imeci, oni će biti potpuno bezbjedni. Oni će biti potpuno bezbjedni. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: sad ste slobodni. Sad ste slobodni. Zar poslanik nije oprostio jednom čitavom gradu iz grada iz kojeg je protjeran radi Allaha i njegove vjere? Onaj koji je zlostavljan i njegova porodica u kompletu, gdje su svi ashabi morali faktički napustiti Meku. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vidimo kako se obraća. Ukazuje na svoju plemenitost i ono što uistinu on jeste. I tog dana, kako stoji u predanjima, da je veliki broj ljudi prihvatilo islam. Veliki broj prihvatilo islam. Čak poslaniku sallallahu alejhi ve sellem jedna rečenica mu je jako zasmetala. Kada je bajraktar, onaj koji je nosio bajrak Allahove te bareke ve taala vjere na putu prema Mekki, Sa'd radijallahu ta'ala an, kaže, obraća se Ebu Sufjanu i kaže: danas će ono što mi našlim žargonom rekli biti krvi do koljena i nećemo se obazirati na svetost Kabe. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme istog momenta je upozorio na njegove riječi i uzeo njegov bajrak smatrajući da nije više dosljedan da ga nosi. I kaže, sad je puno pogriješio. I dao je bajrak njegovom sinu. Govoreći riječima Rasul sallallahu alejhi ve sellem da će danas Mekka, da će danas Kaaba dobiti novi prekrivač, da će Kaaba biti počašćena novom dušom, dušom Allahove te bareke ve taala vjere. I Resul sallallahu alejhi ve sellem bajraktara Allahove vojske je ukorio samo zato što je iznio riječi sa kojima Resul sallallahu alejhi ve sellem u momentu nije bio zadovoljan. To je naš Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Ovo su nam dokazi da je on u istinu bio milostiv prema nevjernicima koji su mu nepravdu činili. Da ne govorim njegovu milost prema onima koji su vjerovali i koji su ga slijedili. Zato imamo dokaze i mnoge dokaze iz sire, oni koji čitaju siru. Ovo su primjeri koje mi znamo, ali ih želim namjerno radi ove naše omladine, naše ove budućnosti, koji će nas ako Bog da sjutra u ovoj državi negdje predstavljati, imati prilike da govore o poslaniku. Neka se ponose i s punim ponosom da pričaju o onome koga slijede. Da on nije bio ubica, da on nije bio onaj koji nije imao milosti, već da je on bio onaj koji je puno opraštao, onaj koji i nevjernici za njega govore da je bio jako milostiv i da ljudi, kako smo vidjeli iz ovog primjera, da ljudi govore i dolazim vam od najboljeg i najplemenitijeg čovjeka. Molim Allaha te bareke ve taala da ono što nam je došlo iz života Rasula sallallahu alejhi ve selleme nas podstakne da gajimo veliku ljubav prema Rasulullahu sallallahu alejhi ve selleme, da budemo istinski njegovi sljedbenici, da čitamo njegovu siru i da je živimo i da je sprovodimo u praksu.
Molim Allaha tebareke ve taala da budemo dosljednici, promoteri, dosljedni promoteri Allahove riječi i riječi Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Molim Allaha tebareke ve taala da budemo od onih koji će biti milostivi kada se milost od nas iziskuje. Molim Allaha tebareke ve taala da budemo od onih koji udjeljuju kada se od nas traži da se udjeljuje. Molim Allaha tebareke ve taala da budemo od onih koji će uvijek se boriti da Allahova riječ bude gornja, a ne vjernička donja. I molim Allaha tebareke ve taala da nam naš Rasul sallallahu alejhi ve sellem zbog našeg slijeđenja njega plemenitog Rasulullaha, on nam bude šefađa na sudnjem danu i da inšallah budemo u njegovom društvu, u društvu ostalih poslanika, u društvu šehida, dobrih i odabranih robova. I molim Allaha tebareke ve taala da Allah pomogne svakom muslimanu mu'minu da prakticira Allahu tebareke ve taala vjeru i da nikada ne obruka najplemenetije stvorenje koje nas je podučilo najlepšim i najuzvišenim stvarima i podučilo nas da budemo stvorenja insani, insani na zemlji. Allahumma amin, i naša posljednja doba jeste, neka je hvala Allahu tebareke ve taala, wa qulu qawli hadha, astaghfirullahi li wa lakum.